Jednom prilikom uoči nogometnog prvenstva, baš kao sada, pitali su trenera Slavena Bilića zašto navijači i pivo, zašto ne neki sok, pa se on to malo trudio pojasniti kulturološki ovako i onako. A mi ćemo danas u emisiji pokušati opravdati onu rečenicu pivo je tekući kruh, pa donekle i jeste, vidjet ćemo. O tome više zna moja današnja gošća Anita Lalić s fakulteta ovdje u Mostaru, agronomskog prehrambeno-tehnološkog. Dobro večer, dobro vam došlo. Dobro večer, hvala vam na poziv na sudjelovanju u vašoj emisiji. Pozdrav vašim gledateljima. E, da, gledatelji sada koji žele nek otvore pivo i slušaju razgovor. Pivo kao prehrambeni proizvod, knjiga koja je izišla uz tebe kao autoricu i još dvije suradnice. Ne tako davno, ali ako se ja dobro sjećam, baviš se pivom već godinama. Da, ja sam u pivovarstvu od 2010. godine. Neposredno po završetku studija na Sveučilištu u Zagrebu vratila sam se u Mostar, u Hercegovinu i dobila posao u Hercegovačkoj pivovari i tamo sam radila kao prehrambeni tehnolog 10 godina. Da. Paralelno sam radila i kao vanjski suradnik na Agronomskom i prehrambeno-tehnološkom fakultetu Sveučilišta u Mostaru i sad sam tamo stalno zaposlena kao docentica, uskoro izvanredna profesorica na fakultetu. Da, mi smo se odmah i prebacili na ti zbog poznanstva, ali zapravo zanimljivo koliko čovjek može svog znanstvenog rada posvetiti pivu. Ja se sjećam nekih razgovora pa se analiziralo ne samo pivo, nego i ono što ostane iza njega, onaj hmelj ili neki drugi sastojci, pšenični, kako se mogu upotrijebiti ponovo kao dio prehrane, kolika im je nutritivna vrijednost. Dakle, sve se i to radilo u sklopu fakulteta. Jesu li bili studenti uključeni u to ili je to više bila tvoja preokupacija? Ja sa sve što radim trudim uključiti studente, tako da su to bili studentski projekti. Uglavnom, ono što bih htjela reći da je upravo jedno poglavlje ove knjige, pivo kao prehrambeni proizvod, posvećeno tim nus proizvodima u pivarskoj industriji. Dakle, to su hmelj, kvasac, ugljični dioksid, klice. Evo, dakle, opisani su svi načini na koji možemo iskoristiti ove proizvode. Dakle, kolegica Andreja Karlović je pisala to poglavlje. Mi smo prošle godine, odnosno pretprošle, se bavili tim studentskim projektima. Recimo, pretprošle smo pravili od zaostalog pivskog kvasca čupter. Tako da je to bila jedna zanimljivost ovako. I čuptera za ostalog pivskog kvasa. I pokazalo se da je pivski trop uveliko obogatio čupter vlaknima i proteinima, te se to može smatrati visoko funkcionalnim proizvodom. Jel? Da. Knjiga, pretpostavljam, namijenjena je za širu publiku. Ona nije neko striktno stručno štivo. Evo, bilo kojem ljubitelju piva ili ne mora čak biti ni ljubitelj piva, nego želi nešto novo saznati, bit će mu tekstovi pitki, jel' tako? Da, mi smo se baš potrudili da ova knjiga bude dostupna širokom krugu čitatelja, počevši od naših studenata. Dakle, prvenstveno je napisana za studenta Agronomskog i prehrambeno-tehnološkog fakulteta jer namjeravamo sad kroz ovu reviziju studijskih programa uvesti jedan novi kolegi koji se zove upravo tako pivo kao prehrambeni proizvod. Ali mi dosta surađujemo s kraft pivarima, s industrijskim pivovarama, tako da smo u dosluhu s njima shvatili što njima nedostaje od literature, te knjigu namijenili i njima, ali ne samo njima, nego i ljubiteljima piva, jednostavno onima koji žele više naučiti o pivu. Dakle, ova knjiga je prilika da naučite nešto više o pivu, pored tog zadovoljstva iz pijanja piva, jel tako? Jasno. Imali ste i suradnju, ako se ne varam, s Osijekom, a pretpostavljam i šire. Da, recenzentice su, dakle, jedna recenzentica je sa Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, kolegica Kristina Mastanjević, izvanredna profesorica, i druga recenzentica je iz Novog Sada, s Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, isto izvanredna profesorica Zorana Trivunović.
Evo, čisto da nam misao ne pobjegne, kazali ste knjigu se ne može pronaći u knjižarama ili na fakultetu fizički ili pak može, ili ide isključivo narudžba preko interneta. Dakle, mi smo ostavili nekoliko primjeraka za naše studente da je mogu uzeti u našoj knjižnici. Međutim, svi primjerci koje smo tiskali su se rasprodali na samoj promociji knjige, što nama osobito drago. A dalje vi svoje primjerke možete naručiti preko QR koda ili se izravno obrati nama, autorima, kako da dođete do knjige. Da. I da ne ispadne da sam zaboravila jednog recenzenta, on nam je baš puno pomagao, to je brumajstor Nikša Mikulić, koji je završio isto, na isto imenom fakultetu kao i ja studiju u Zagrebu i isto ima bogato iskustvo rada u pivarskoj industriji. Evo i njemu osobito hvala na recenziji. Odakle dolaze najvrijednije informacije kada se govori o pivu? Je li to opet dolazi literatura iz onih poznatih pivarskih zemalja kao što su Češka i Njemačka? Gdje se može naći potrebna literatura za vaše istraživanja? Što se tiče literature, može se naći u svim državama. Dakle, imaju sve države provode ispitivanja na pivu. Međutim, što se tiče sirovina, zna se koje države dominiraju. Dakle, uglavnom se sirovine dobavljaju iz Njemačke, Češke, to su uglavnom sladovi, dok se uglavnom hmelj dobavlja iz Slovenije i tako dalje. Ali sad imamo čak i američke tipove hmelja, što znači da je ovaj porast proizvodnje piva sve intenzivniji u svijetu, znači stalno raste. I one države što se prije nisu bavili proizvodnjom piva, sad proizvode pivo, kao recimo naša Bosna i Hercegovina, rastući je broj kraft pivara u našoj državi. Kaže Google da je zitologija znanost o pivu. Dakle, postoji znanost. I je li se tako zove? Pa, zitologija, ja evo moram priznati, iako sam profesor, nisam znala da se zove zitologija, ali da, pivo je čitava znanost. Znači, vi kad na Google znalac ili bilo koju znanstvenu database, kako bi rekli, ukucate pojam pivo, naćete mnoštvo znanstvenih članaka novijeg datuma, što znači da je to znanost koja je u stalnom napretku. Da. Možemo li neki savjet, znate kako se kaže, čaša crnog vina, poslije ručka, zdravlje. A što reći o pivu s te medicinske strane? Konzumacija sigurno ne šteti, ali umjereno. Da, umjerena konzumacija. Evo, znači, preporučuje se unijeti za muškarce 500 ml pivo dnevno kako bi ostvarilo te svoje zdravstvene dobrobiti, a za žene ta količina je upola. Uh-huh. Dakle, samo ne pretjerivati s količinom, ali možete svakodnevno konzumirati pivo. Pivo, često se postavlja ono pitanje da li pivo deblja, odakle pivski trbuh i to. A pivo može debljati jedino zbog tog sadržaja alkohola. Znači, pivo recimo uopće nema, ima mali udio masti, čak i udio ugljikohidrata je malen, iako dakle neka istraživanja su pokazala da ljudi koji imaju dijabetes ipak trebaju malo pripaziti. Dakle, pivo je bogato recimo vlaknima, pivo je proizvod koji definitivno zbog sadržaja vitamina i mineralnih tvari trebate konzumirati. Bogat je polifenolima koji imaju određene zdravstvene dobrobiti na organizam, zbog kojih preporučuju da konzumiramo i vino, iako to nije isti tip polifenola. Ali dakle, svi ti spojevi dakle, štite naše tijelo od ovih štetnih utjecaja iz naše okoline. I iako nisu isti, to je samo dokaz da koliko trebamo konzumirati vino, da trebamo i pivo. Da, godina je dugačka, možete se primjerice ljeti osvježavati s nekim industrijskim laganim pivima, možete zimi uživati u nekom kvalitetnom, ovako malo zasitnijem kraft pivu itd. itd. Svi koji žele više saznati mogu potražiti vašu knjigu. Dakle, evo, zadnje poglavlje ove knjige se bavi upravo tom prehrambenom vrijednošću piva i njegovim zdravstvenim dobrobitima. Kolegica Nevena Ćorić je napisala to zadnje poglavlje. Anita, hvala na vremenu. Hvala vama na pozivu. Poruka.